Odigraj. A nije, pa se gol mislili. Sud. Neka predal gol. Nemanja, beži ovdje. Ti tu. Neki, preskoči Venju u petu, Venju u petu. Veže tamo. Stani gore, niko gore. Gore, niko auto. Napred na kočiću, stani od Martinelu na kočiću. Šutni, samo Nemanja. Šut. Ajmo. Dira. Igraj, ajmo, daj loptu, ajmo. Ajmo. Igra. Ajmo, Nemanja. Vrči Nemanja, bre. Bravo, mali. Drži ga, Nemanja. Drži. Ista, ide. Živi zid! Ej, živi zid! Ispred njega, Nemanja! Nemanja! Isa! Nađi malo pa svi! Joj! Hvataj! Dobro je. Drži ga, Nemanja! Ne! Drži ga, bre! A ova devetka mi stoji iza njega, ne vredi. Tako ništa.